Vama želim da što pre završite svoje fakultete i da nađete posao pre svega u gradu Pirotu, jer smo mi raspisivali studentske stipendije pre svega za deficitarna zanimanja. Dakle, konsultovali smo nacionalno tržište rada i oni nam svake godine kažu šta su to deficitarna, koja su to deficitarna zanimanja u gradu Pirotu i za njih raspisujemo konkurs za stipendije. Počeli smo 2012. i od 2012. do 2021. godine ukupno je podneto 388 prijava na konkurs za dodelu stipendija, a od 2012. do 2021. ukupno 165 studenta je dobilo gradsku stipendiju. Iznos stipendije 9.000 dinara mesečno, isplaćuju se 10 mesečnih rata, to je 90.000 dinara godišnje. Ja ne znam koliko je republičko, mislim da smo i dalje blago iznad nje. Da, da, malo. Od 2012. do 2021. godine takođe dodeljujemo jednokratnu naučnu pomoć. Do sada je 1280 studenta dobilo tu jednokratnu naučnu pomoć u ukupnom iznosu od 12 milijuna dinara. Dakle, za finansiranje stipendije jednokratnih naučnih pomoći iz gradskog budžeta od 2012. do 2021. godine su ukupno isplaćena sredstva u iznosu od 39 milijuna 674.000 dinara. Ove godine smo raspisali konkurs početkom godine za sledeće deficitarna zanimanja: diplomirani inženjer informacionih tehnologija, diplomirani informatičar, profesor matematike, profesor fizike, diplomirani inženjer građevinarstva i diplomirani inženjer organizacionih nauka. Prijavilo se nešto manje studenata nego što smo mi očekivali. 14. Od toga su dve prijave nepotpune, a dve nisu zadovoljavale uslove konkursa, tako da su da je 10 studenta dobilo gradske stipendije. To su Božidar Tošić, koji studira elektronski fakultet u Nišu na smeru računarstva i informatika, Lazar Krstić, kolega njegov, Luna Rančić, matematički fakultet Beograd, odsek informatika, Veljko Denčić, računarski fakultet Beograd, Univerzitet Union, računarsko inženjerstvo, Ana Tošić, fakultet organizacionih nauka i informacijne tehnologije, Nikola Rančić, isto, Pavle Krstić, Fakultet tehničkih nauka i informacioni inženjering, Đorđe Đorđević, Fakultet organizacionih nauka Beograd, informacione sisteme i tehnologije, Irina Cvetković, Prirodno-matematički fakultet fizika i Luka Cvetković, Fakultet organizacionih nauka Beograd, menadžment i organizacija.